Cijela Evropa nastavlja da trguje sa Rusijom, ali samo Mađarska to radi otvoreno, rekao je ministar spoljnih poslova Mađarske Peter Szijjártó. Antiruske sankcije ne deluju jer značajan deo evropskih kompanija pronalazi način da zaobilaznim putem ovako ili onako održi ekonomsku saradnju sa Rusijom. Cijela Evropa trguje sa Rusijom. Neki to poriču, ali mi nemamo potrebe za tim. Razlika je samo u tome što mi iskreno i otvoreno govorimo o tome, rekao je Szijjártó nakon zasedanja 15. rusko-mađarske međuvladine komisije za ekonomska pitanja. Obraćajući se predstavnicima mađarskih kompanija na rusko-mađarskom poslovnom forumu, Szijjártó je istakao da oni nikada neće morati da poriču da traže ruske ekonomske partnere jer u Mađarskoj to ništa nije pogrdno. Kao dokaz da evropske kompanije masovno zaobilaze sankcije, Szijjártó je naveo nagli porast uvoza ruskih energenata u Indiju i izvoza iz te države u zemlje Evropske unije. Prethodno je Szijjártó izjavio da Zapadna Evropa sa ponosom govori da odustaje od ruske nafte, ali da u stvari nastavlja da je kupuje preko trećih zemalja, na primjer Indije.